Govoreći o značaju mosta preko željeznice u nasilju Vojkovići, simboličnog naziva Plavi Anđeli, načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović istakao je da most prevazila interes Vojkovića i Istočne Iliđe, grada Istočnog Sarajeva pa i šire. Njegova najznačajnija funkcija jeste da opštini Istočna Iliđa i našim privrednim zonama omogući dodatni potencijal, da omogući dodatne slobodne površine zemljišta na koje će doći novi investitori i praktično evo možda za godinu dana ili za dvije kada budemo dolazili na ovu lokaciju, sve ovo što danas vidite od ovih površina koje su slobodne, prazne, će uz Božiju pomoć i uz naš rad i zalaganje biti pokrivene novim privrednim objektima, kapacitetima iz različitih oblasti i djelatnosti u kojima će raditi naši stanovnici i ne samo stanovnici opštine Istočna i Liđan, već i šireg dijela grada Istočno Sarajeva i Sarajeva. Ahmed Hujdur, predstavnik firme Engineering koja će izvoditi radove, naveo je da se most za koji vjeruje da će biti izgrađeni pri utvrđenog roka sastoji od tri raspona, od kojih najduži premoštava korito rijeke. Most sastoji od tri raspona, tri, tri polja ili raspona kako hoćete, srednji je najduži, premoštava ovo korito rijeke, Onaj, e, radi se, most se radi znači, od e, prefabrikovanih gotovih elemenata koji ćemo mi proizvesti u jelahu i dovesti ovdje, znači ovdje se radi montaži, samo ovaj, oslanja se na, na temeljima koji se dalje oslanjaju na šipove. Firma Inženjering je jedna od rijetkih firmi na, na, da kažem, ovdje u regiji koja radi sve komplet, znači od bušenja šipova, proizvodnje i montaže armirano-betonskih e, e, prefabrikovanih elemenata, gotovih, znači i, i znači izrade i ovi ostali svi pratećih radova uz, uz, koji idu uz most. Izgradnju mosta preko željeznice u naselju Vojkovići u Istočnoj Liđi, koja će koštati milion maraka, finansira opština Istočna i Liđa, a most bi trebalo da bude izgrađen za 180 radnih dana.